Najveće godišnje okupljanje gradonačelnika i predsjednika opština organizovano je u Beogradskom Sava centru na izbornoj skupštini stalne konferencije gradova i opština. Delegatima iz 150 lokalnih samouprava obratila se ministarka Kori Udovički, koja je iznala stav da je gradovima i opštinama potrebno dati veće ovlašćenja i istakla da u tom procesu postoje problemi, poput otežavajućih propisa i formalnih i neformalnih pritisaka izvršne republičke vlasti. Razvoj lokalne samouprave je, prema njenim rečima, moguć samo uz preuzimanje odgovornosti. Bez da stvarno uvedemo red u rad jedinica lokalnih samouprava, nećemo urediti ni srpsku državu. I nešto je, vrlo je važno da to razumemo i na republičkom nivou vlasti, gde se o lokalu, o lokalnoj samoupravi često misli onako kao fusnota u zadnji čas. Ali važno i da mi ovde razumemo do koje mere srpska država, bilo koja država, ali naročito naša država, zapravo mora da počiva na jednoj uređenoj lokalnoj vlasti. Jer na lokalnom nivou se susreću država i građani. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Michael Davenport, rekao je da je ponosan na saradnju sa stalnom konferencijom gradova i opština tokom projekta EU Exchange 4, u okviru kog su realizovana 32 programa vredna 4,5 miliona evra. Građani, ali također preduzeća i potencijalni investitori sa pravom očekuju da njihova uprava bude sposobna da održava red i zakon, pruže efikasne javne usluge i bude transparentna, odgovorna i pristupačna. Zato je reforma javne uprave na nacionalnom, ali također na lokalnom nivou smeštena u središte reformi na koje Evropske unije ohrabruje sve zemlje u procesu pristupanja. Učešće Šapca u projektu i njegov primer emisije municipalnih obveznica izdvojeno je kao jedno od najuspešnijih i najboljih rešenja tokom trajanja programa. Sa načinom na koji je Šabac posle više od 10 godina dobio gradski bazen, učesnici skupštine upoznati su video prezentacijom. Stalna konferencija grada i opštine je odličan partner svim lokalnim samouprava, samim tim i gradu Šapcu, i činjenica da Evropska unija stoji iza ovog velikog projekta pokazuje da evo mi smo se kao grad uključili i možemo da uradimo dobre stvari zajedno. Zahvaljujući Evropskoj uniji, njihovoj podršci u ovom programu Exchange 4, grad Šabac uspio da realizuje puno projekata, između ostalog da izgradi gradski bazen, da učini svoj sistem efikasnim i bržim i da pomognemo da se naš sistem decentralizuje. To je prava tekovina Evropske unije. Stalna konferencija gradova i opština trudi se da poboljša položaj lokalnih samouprava aktivnim učešćem u donošenju zakona i propisa iz ove oblasti, kao i učestvovanjem u različitim projektima, naglasio je predsjednik organizacije Zoran Perišić. U snažnu podršku stalne konferencije izrađeni su brojni podzakonski akti koji prate važne propise usvojene krajem prošle godine. U sklopu podrške izradi različitih propisa, stalna konferencija u saradnji sa resornim ministarstvima organizovala i niz javnih rasprava o predloženim propisima. Zahvaljujući ovim aktivnostima, veliki broj predstavnika lokalne samouprave imao je mogućnost da doprinese izradi različitih propisa od interesa za lokalnu samoupravu. Kroz 4 dosadašnja programa podrške Evropske unije lokalnim samoupravama, tokom 12 godina uloženo je skoro 30 miliona evra. Predstavnici Evropske unije najavili su i novi program koji će se dominantno odnositi na programsko budžetiranje i upravljanje imovinom lokalnih samouprava, ali i na druge segmente.